Miodrag Tomić je potpredsednik Teniskog saveza Srbije, tako? Da. Ovo što će narednih dana, danas i narednih dana biti u Pirotu je predivno, ja sad gledam šire, za tenis u Srbiji. Pa to je jako značajno za tenis u Srbiji. Nama je najveći problem to što mi nemamo tenis u školama. Znači, mi nemamo tenis kao redovnu... Nemamo osnovu. Redovnu nastavu fizičkog obrazovanja. Znači, naša deca će igrati na fizičkom obrazovanju i košarku i rukomet i odbojku, ali tenis ne. I nama je ovo zaista značajno i mi ćemo podržati i učiniti sve da to zaživi. Pirot se još jednom potvrđuje kao centar, odnosno prvo kao sportski grad koji organizuje brojna takmičenja. Imamo izuzetne uslove i ste se upoznali sa svim tim, tako da i ovo takmičenje potvrda tih vrednosti i tih nastojanja bih proširio samo grada, lokalne samuprave, da obezbedi sve uslove da se ova dečica bave sportom. Mako im. Meni je, moram da kažem, zadovoljstvo da pohvalim ove sportske radnike teniske iz Pirota, posebno Jovicu Jovanovića, koji je najzaslužniji, u stvari, zbog čega se u Pirotu prvo to školsko prvenstvo održava. Pored njega tu su naši teniseri iz Požarevca Ćira, iz Vranja Mičko, koji su u tom školskom sportu i koji su bukvalno najzaslužniji zato što je tenis ušao u školski sport, i mi ćemo podržati to tako što ćemo najverovatnije uvrstiti to u zvanični kalendar da će igrači dobijati bodove sledeće godine i imati interese da igraju tako mnogo. Dobro, neka je sa srećom i u svog slučaju. Što više ove dečice, to će jednog dana više biti Novaka Đoković. Mi smo sportska nacija i mi zaista imamo super talente i to je dobar put. Ono što nije dobro, to je da su svi naši najbolji igrači iz Beograda. Jedini razlog tome su finansije koje su bukvalno u Beogradu sve. Ostali deo Srbije ima problem sa tim, nije to samo u tenisu, to je svuda, i mislim da na tom putu država mora puno da uradi, da ne bismo jednog dana svi odumrli i preselili se svi u Beograd.